Brisel ponavlja da je sporazum Srbije i Kosova pravno obavezujući za obe strane. Orban odustao, EU će pregovarati o pristupanju sa Ukrajinom. Najgora nedelja za Zelenskog, biramo manje zlo. Birači u SAD nisu oduševljeni ni Bajdenom ni Trumpom. O Putinovoj maratonskoj konferenciji nisam čak ni gledala šefov govor, samo sam čula vic o jajima. Ove i ostale aktualne teme iz digitalnih medija analiziramo sa Brankom Latinović, potpredsednicom Foruma za međunarodne odnose. I dobro jutro, hvala vam najlepše što ste naša gošća ovog jutra. Moram samo kratko da vas pitam, prija li vam predizborna tišina? Da. Da, dobro. To je toliko o izborima. Krećemo odmah sa prvim naslovom informacijom koja je juče bila na svim portalima, bogami i u regionu. Slobodna Evropa donosi tekst. Brisel ponavlja da je sporazum Srbije i Kosova pravno obavezujući za obe strane. Naime, sporazum o putu ka normalizaciji između Kosova i Srbije i njegov implementacioni aneks iz Ohrida u celini su pravno obavezujući i za Beograd i za Prištinu, stoji u tekstu sa portala Slobodna Evropa. Sve to je izjavio portparol Evropske unije Peter Stano. Sad, šta konkretno znači da to da je ovaj sporazum, ova zapravo potvrda, podsjećanje zapravo na to da je sporazum obavezujući iako ništa nije potpisano? To je odgovor na ili reagovanje na izjavu koja je data 13. decembra na samitu Evropska unija Zapadni Balkan vezano za izjavu vlade da su Kosovo i Metohija integralni deo Srbije i što je protumačeno na odgovarajući način kao verovatno ne samo potreba za poboljšanje pozicije vladajuće vlasti, nego i verovatno da se na odgovarajući način stvore uslovi da bi se možda neke stvari u tom sporazumu promenile. Takav jedan čvrst odgovor sa obrazloženjem i sa podsjećanjem na ono šta je on značio u prošlosti, odnosno kako je došlo do toga, je istovremeno predstavlja i odgovor Evropske unije na tu izjavu vlade. Moram priznati da je to bilo ovako prilično ne stereotipno kako je ta izjava data, pošto se izjave u takvim situacijama kada se odnose na dokumente koji se usvajaju, ne daju i ne šalju odgovarajućim službama, spoljnopolitičkim službama Evropske unije, već se daju na sednici. Odnosno, delegacija pročita, premijerka u ime delegacije pročita izjavu koja je bila pripremljena. Ovo je nešto što ne odgovaraju ni samoj, da kažemo, praksi u radu međunarodnih sastanaka. Da, a sad često se iznova se vraćamo na to da to nije ništa potpisano, pa onda i vi i pravnici kažu pa ne mora ukoliko su se obavezali. Sad, šta nam sve ovo što se juče, što smo čitali iz medija, onda smo imali to pismo u ime vlade koje je upućeno, ukoliko ne grešim, u četvrtak ili petak, gde se smatra prihvatljivim to sve jedino u kontekstu koji se ne odnosi na bilo kakvo de facto ili de jure priznavanje Kosova. Da li mi znamo od starta, da li Srbija zna na šta je pristala, a ovo je sada sve neka igra za... Naravno da zna, nego su to svi samo pokušaj različitih interpretacija onoga što je dogovoreno. E sad, interpretacije, odnosno tumačenja su uvek moguće i ona nisu nešto što treba da iznenadi. Samo je pitanje sa kojim argumentima i kojom snagom tih argumenta vi ulazite u tumačenje. Ova izjava Sana koja je juče data je jedna, moram priznati, ne samo jedna sveobuhvatna, nego prilično oštra izjava u kontekstu da kaže gospodo, vi ste se s nečim saglasili, ta saglasnost je podrazumevala da je u vaše ime Borel rekao da je sporazum prihvaćen i da je objavljen na sajtu Evropske unije i da sada nema vraćanja nazad. Ono što je prihvaćeno i što je dogovoreno je obavezujuće i mora da počne da se primenjuje, odnosno implementira, jer ključna reč u međunarodnim odnosima je implementacija, odnosno primjena dogovorenih obaveza i zadataka.
Da li vas iznenadilo ovo oštro podsjećanje? Pa na neki način da, jer mislim to je odgovor na odgovarajuće odugovlačenje koje karakteriše čitavu ovu godinu vezano za obaveze koje su nastale usvajanjem Briselskog sporazuma iz početka ove godine, iz februara, i Ohridskog sporazuma. Funkcija Ohridskog sporazuma je upravo bila ta da ona pomogne da se ubrza taj put implementacije, odnosno primjene dogovorenih obaveza u Briselu, ali umjesto toga mi smo imali drugačiju situaciju na terenu i ta situacija na terenu je onemogućila izvršavanje planiranih obaveza. Znamo šta se sve desilo u ovoj godini vezano za povlačenje predstavnika, srpskih predstavnika iz institucija na Kosovu i Metohiji, pa onda oni događaju sa Kvorom, pa Bansku i svemu tome. E sad tu je i druga strana. E pa sad ću vas pitam koliko je ovo packa podsjećanje i za prištinsku stranu? To stoji, naravno, u samom saopštenju stoji šta sve prištinska strana mora da izvrši u kontekstu svojih obaveza, ali isto tako da to reagovanje samog Brisla, odnosno njenih zvaničnika, ako hoćete i sam sadržaj te deklaracije u delu koji se odnosi na Srbiju, ne bi bio tako čvrsti sa takvim rečnikom, da je Srbija umeđu vremenu počela da ostvaruje ono što se od nje traži vezano za ne samo mere deeskalacije, nego i kažnjavanje lica, odgovornih lica koji su bili uključeni u te događaje, pogotovo majske i ove od septembra. Sada kad već govorimo o situaciji na Kosovu, posle sporazuma o tablicama postignutog u novembru prošle godine, 2022. u četiri opštine na severu Kosova. Juče je sve to stupilo na snagu. Imamo sad već je objašnjeno i to kako će izgledati kažnjavanje ukoliko neko još uvek nema RKS tablice. Da li sada treba da očekujemo i novu krizu na severu Kosova i Metohije ili je to negde već prihvaćeno stanje stvari? Pa reklo bi se da je na neki način prihvaćeno stanje stvari i da su verovatno bili odgovarajući kontakti i razgovori o načinima kako da se ovo stanje prevaziđe, i imamo tu situaciju da je u osnovi najveći broj građana koji žive na severu Kosova morao da preregistruje svoja vozila onako kako se to tražilo. Vidim šta se dešava kod severnih komšija. Naime, Orban odustao, piše Deutsche Welle. EU će pregovarati o pristupanju sa Ukrajinom, naslov koji nam je privukao pažnju sa portala Deutsche Welle. Naime, o čemu se radi? Evropski savjet odlučio je da EU otvori pregovore sa Ukrajinom i Moldavijom bez eksplicitne saglasnosti mađarskog premijera Orbana, koji je odluku nazvao besmislenom. E sad, ono što je interesantno jeste komentar predsjednika Francuske Emmanuela Macrona, koji je rekao narednih nekoliko meseci bit će odlučujući i za Mađarsku i za Evropsku uniju. I ovdje imamo, iskoristit ću iz prethodnog naslova, te neke packe i upozorenja. Da li tako možemo da čitamo ovu poruku? To je jedan proces, mislim, koji traje već duže vremena vezano za poziciju i stav Mađarske, odnosno Orbana, svega ovoga što se dešava oko angažovanja Evropske unije oko Ukrajine. I ta manifestacija se desila upravo na ovom sastanku. Njegove vrlo oštre i vrlo odlučne izjave da neće dozvoliti da se odredi datu, da se donese odluka o počinjenju pregovora Ukrajine sa Evropskom unijom, ipak se nisu desile. Sad, ja bih želela kažem da to što se desilo na samom sastanku nije suprotno pravilima procedure. Znači, ako je neko odsutan i nije iza table, to ne sprečava da se donese odluka. Tako da sa tog čistog proceduralnog stanovišta ne postoji nikakve smetnje. Sad, zašto se to desilo, to je druga priča. Znači, prvi deo te priče je što je se pojavilo u javnosti, kako je to došlo. Znači, nemački kancelar Scholz je bio taj koji je sugerisao, odnosno predložio mađarskom premijeru da izađe da popije kafu, a iza Scholza sigurno stoje SAD, koje su na taj način našle jedan model da na
kako kažemo, jedan elegantan način izvestuju da Orban nije u sali, a da se odluka donese. I naravno da je u tom kontekstu pomoglo i činjenica da je Evropska komisija pre toga oslobodila nekih 10 milijardi evra, koliko Mađarskoj sleduje na osnovu te raspodele iz budžeta, mada ima još nekih skoro 20 milijardi na koje Mađarska ima pravo i koje treba da osvoje. Međutim, sve to što se desilo sa načinom kako je Orban omogućio da se donese ta odluka, govori o jednim vrlo interesantnim alatima preko na koji način SAD, odnosno sama Evropska unija, može da ostvari svoje interese, geostrateške interese pre svega, vezano za Ukrajinu i samu Evropsku uniju. A što nam ovo govori uopšte i o Evropskoj uniji? Pa, znate šta, Evropska unija je jedan vrlo složeni mehanizam, ali koji... A da li treba podmazati taj složeni mehanizam? Da li počeo škripi? Pa ne, to ne treba tumačiti na ovom našem načinu, nego treba videti da uvek postoje modaliteti, uvek postoje odgovarajuća rešenja, se mogu iznaći da bi se došlo do onoga što je u tom momentu najvažnije, a u ovom kontekstu se to pre svega odnosi na stvaranje, na zaokruženje jednog geopolitičkog prostora koji je u ovoj fazi pre svega interes SAD-a i same Evropske unije. To je ono što se ponavlja već duže vreme, a pogotovo ističe i u ovoj deklaraciji, a to je stvaranje mirne, stabilne, prosperitetne i bezbedne Evrope. E sad, kako će se do toga doći, kako će se održati sve to, to je druga strana priče i to je onaj izazov sa kojim se Evropska unija suočava i verovatno u tom kontekstu treba protumačiti tu izjavu Makrona, jer sam mađarski premijer dosta dugo koristi taj svoj ucenjivački kapacitet, ali treba reći da je on uspevao da taj ucenjivački kapacitet eksploatiše, ali da nikad ne zateže toliko do kraja. Da, kao što je bio sada slučaj sa Ukrajinom, ali je ipak nađen elegantan način. On je na drugi način to ipak preneo sa time što je zaustavio dodeljivanje... 50 milijardi. Pa to je 50 milijardi što se tiče sredstava za budžet Ukrajine plus 17 milijardi za naoružanje. Međutim, to nisu sredstva koje se daju u jednoj godini. To su sredstva koje treba da se plasiraju, da se odobre Ukrajini do... u naredne 2 do 3 godine, mislim do 27. godine. Tako da sav taj novac koji Ukrajina treba da dobije nije nešto što bi leglo, što bi se kaže, ono, na račun odma, nego su to finansijske injekcije koje se daju postepeno. Sama Evropska unija inače održava ukrajinski budžet, odnosno pomaže da ne dođe do inflacije i do jednog, da kažemo, destruktivnih elemenata u samoj ekonomiji Ukrajine i ona je ta koja obezbeđuje novac za penzije, za zaposlene u državnoj administraciji, za zdravstveno osiguranje i tako dalje. Tako da su to velika sredstva i istovremeno ukazuju o toj međuzavisnosti međuzavisnosti u svemu tome. Uzmite vi slobodno vode. Sad ću da podsjetim, vidjeli su naši gledalci i to slavlje u Gruziji. Dobili su status kandidata. Čuli smo Reuters kako prenosi 80% građana Gruzije za ulazak u Evropsku uniju. Imamo Ukrajinu, Moldaviju, a onda imamo i gospođu Željku Cvijanović, koja oštro kritikuje Evropsku uniju zbog toga što Bosna i Hercegovina nije na istom tom putu. Mislite li, slažete li se možda sa ovom izjavom gospođe Cvijanović, koja kaže odluka Saveta EU da otvori pristupne pregovore s Ukrajinom i Moldavijom, ali ne i sa Bosnom i Hercegovinom, predstavlja pogrešnu političku poruku Evropske unije? Pa između Bosne i Hercegovine, odnosno gospođa Željke Cvijanović, koja je
pripada jednom, predstavlja srpski narod u Bosni i Hercegovini, odnosno institucijama i onoga što se desilo u Gruziji. Juče postoji jedna ogromna razlika, to je evropski entuzijazam. Taj evropski entuzijazam se ogleda pre svega u političarima, samoj predsednici Gruzije koja je proevropski orijentisana i koja naravno svoju političku karijeru, ne samo političku karijeru, nego i opstanak na funkciji koju ima, žrtvuje time što se jasno i vrlo angažovano manifestuje na tom evropskom putu i ta činjenica da 80% stanovnika Gruzije podržava evropski put je nešto što mi nismo imali u prošlosti, ni u vreme najveće stepena podrške, a to je nešto što je vrlo odsutno, vrlo deficitarno u samoj Republici Srpskoj, da kažemo, odnosno u Bosni i Hercegovini ta izraženost nije ista i to je nešto što treba imati u vidu. E sad, tu isto tako postoje drugi činioci, to je ta geopolitička zainteresovanost, da čitav ovaj prostor Zapadnog Balkana uđe u jedan, tako da kažemo, voz, zahutali voz, sa zahutalom povećanom brzinom i našli su se već na odgovarajući modeli da i sama Bosna i Hercegovina početkom sledeće godine bi trebala da ima veću perspektivu vezano za dobijanje datuma za otpočinje pregovora. I tu treba reći da je i sama Austrija izuzetno agilna i angažovana na tom putu da i Bosna i Hercegovina bude deo čitavog tog paketa oko određivanja datuma za počinjanje pregovora. Pa dobro, ali to je negde i očekivati ukoliko kancelarka, sad ne mogu da se setim, ali Tuzlanka je visoko pozicionirana kada je reč o tim čelnim ljudima u Austriji. Pa uvek je bilo u austrijskim vladama i za vreme Sebastijana Kurca je bilo osoba sa prostora Bosne i Hercegovine. Mislim da je ministarka pravde bila, da, koja je došla u Austriju za vreme ratova i tako dalje, završila studije i onda postala ministarka. Slobodno, gospođo Branka, ovog jutra se nismo razbudili glasne žice. Pomenuli ste voz Evropske unije. Gde je naš taj voz? Pa taj naš voz zavisi pre svega od nas samih. Naš voz je ovako malo usporio. Usporio, dobro. Nije parkiran? Molim, ne, nije parkiran. On je malo usporio, ali od nas samih zavisi da li će taj voz krenuti jačom brzinom ili ćemo opet imati neku, tako da kažemo, usporenu fazu. Usporenje. E sad da vidimo, pomenuli ste i gospodina predsjednika ukrajinskog Zelenskog i to blokiranje pomoći. I upravo naš portal donosi juče tekst najgora nedelja za Zelenskog. Za 7 dana ostaje bez milijardi na koje je računao. Izbori se bliže, ali i zima pod ruskim bombama. U istoj nedelji Ukrajina je ostala bez pomoći SAD-a i Evropske unije. Čeka je, kažu, duga i teška zima. Istovremeno predsednik odbacuje svaku ideju o primirju i najavljuje novu prolećnu ofanzivu. U kakvoj je poziciji sada Zelenski, koji je posebna tema od početka i rata na Bliskom istoku? Pa ni malo lagodno, mislim, to mora da se kaže. I čitav taj postupak, odnosno čitav taj projekat pružanja pomoći koju je Ukrajina dobijala i dalje još uvek dobija, vezano iz Evropske unije i samih Sjedinjenih američkih država, je sada usporen, odnosno se nalazi pod velikim znakom pitanja. Ta priča nije gotova, ona jeste zaustavljena, ali nije gotova i zaočekivati je da će već u januaru mesecu se u Evropskom savetu nastaviti ta rasprava oko nastavka finansijske pomoći i podrške Evropske unije Ukrajini i ona se odnosi i na naoružanje, ne samo na tu finansijsku podršku, nego i pružanja dodatnih
tih isporuka naoružanja, s obzirom da su i skladišta u zemljama Evropske unije, odnosno NATO-a, ispražnjena, i samo govori o toj vojnoj industriji koja nije bila na tom nivou, koja može da pokrije potrebe i samih članica i onoga što su potrebe Ukrajine, ali istovremeno govori o jednom vrlo zahuktalom ratu i ratu koji traži jako puno svog tog naoružanja koje nema ni Ukrajina, nema ni Evropska unija, odnosno NATO, da bi u dovoljnoj meri to dali. I tu se za sada istakla SAD, koje su u stvari glavni snabdevač svih tih vidova naoružanja koje je potrebno u Ukrajini. Da li će se i u kom obimu to nastaviti, to je pitanje. Verovatno ne kao do sada, ali ne treba isključiti mogućnost da Bajdenova administracija ipak postigne neki vid kompromisa oko ovog paketa najavljene pomoći. On sigurno neće biti u tom obimu kao što je najavljen, ali da će se nešto postići, ne treba isključiti takvu mogućnost. Kad ste pomenuli Bajdena, naredne godine predsjednički izbori u SAD-u i Glas Amerike kaže biramo manje zlo, birači u SAD nisu oduševljeni ni Bajdenom, ni Trumpom. Mali broj Amerikanaca se raduje potencijalnom ponovnom duelu demokrate Joea Bajdena i republikanca Donalda Trumpa na predsjedničkim izborima 24. Iako više republikanaca zapravo podržava Trumpa nego što demokrate podržavaju Bajdena, nego ono što mene zanima, da li može da se desi taj neki treći igrač, da ne kažem igračica, pa da u celu tu priču uđe i bivša prva dama SAD-a Michelle Obama, što se pominje u određenim novinskim naslovima. Koliko je to sad samo želja i koliko je to kliktabilan tekst da, eto, jedna crna Amerikanka žena bude kandidatkinja za predsjednika? Ona je jedna izvanredna osoba. Mislim, ona je osoba koja u stvari stoji za pobede Obame i uopšte njegovog, tako kažemo, kreiranja njegove čitave te političke karijere. I ima jednu ovako veliku harizmu, ali i moć nastupa i, da kažemo, osvajanja publike. Ja sam je lično gledala u nekoliko tih njenih nastupa i vrlo je originalna sa jednim izvrednim političkim rečnikom i svemu tome. Tako da Michelle Obama se pominje, tako reći, od kada je Biden osvojio tu predsjedničku kandidaturu. Koliko sam čula, ona ima odgovarajućih rezervi, nije baš toliko zainteresovala, ali nikad se ne zna, zavisi od toga kakve će biti procene, s obzirom da i vodeći američki dnevnici New York Times i Washington Post su već izrazili u svojim uvodnicima odgovarajuće, da kažemo, rezerve, pa i nesigurnosti ukoliko bi Biden ponovo bio predsjednički kandidat, s obzirom na njegove godine i tako dalje. Ali je interesantno da to je ipak nešto što zahteva neku drugu vrstu analize, da mi imamo i u Evropi i sada i u SAD-u jednu krizu kadrova, političkih kadrova. I to je više se počelo manifestovati za vreme prošle izborne kampanje, a sada se ta kriza, da kažemo, kriza ličnosti, kriza kadrova nastavlja i ona je karakteristična za obe stranke. Imamo činjenicu da su i jedna i druga lica već, odnosno i Trump i Biden, se suočavali kao kandidati u prošlim izborima i da tu nema nikakvih izmena. Nikad ne treba isključiti da možda se desi neko iznenađenje, međutim, Amerika ipak malo složenija i to nije Evropa ili, ne znam, Latinska Amerika ili neki drugi kontinent, pa da se neko može pojaviti mesec dana pred izbora ili dve nedelje pred izbora i da onda sa svojom tom zahuktalom mašinerijom iznenadi i osvoji javnost i pobedi na izborima. Ovde je čitava ta predizborna procedura dobijanja kandidatskog statusa daleko komplikovanija i složenija i iz toga su manje moguće iznenađenja neposredno u oči izbora. Da li će se desiti na tim konvencijama partijskim, to ćemo videti. Ukoliko ostanu isti ovi igrači, Biden i Trump, sada svi veću negde šansu daju Trumpu, jer kažu neki analitičari da je Biden razočarao.
posebno po pitanju afroamerikanaca i latinoamerikanaca koji su negde glasali svi za to da Biden bude predsjednik? To će se zavisiti i odrediti u punoj meri, znaćemo tek sledeće godine kada budu počeli ovi sudski procesi koji su najavljivani i koji treba da otpočnu vezano za Trumpa. Ukoliko to ide onom jednom, da kažemo, učestalom dinamikom, moguće je da sam Trump ne bude u mogućnosti da se angažuje u čitavoj toj kampanji. Njemu to pravo nije uskraćeno s obzirom na mandat 14. amandman, ali i to je neki faktor neizvesnosti koji čitavoj toj izbornoj trci daje neke, tako da kažemo, posebne draži kako treba sve to pratiti i gledati. A pratit ćemo naravno u narednoj godini. Hvala vam najlepše, gospođo Latinović, što ste bili moja gošća ovog jutra, potpredsjednica Foruma za međunarodne odnose i bivša ambasadorka Branka Latinović, naša gošća. Hvala još jednom najlepše. Hvala vama.